Vatrogasni orkestar 27. septembar bio iznenađenje za sve koje su sunčani prvi dani 2021. godine izmamili u šetnju promenadom i obilazak Vrnjačke novogodišnje bajke. Svakog dana kraljevački vatrogasci muzičari kretali su od Vrapca do Vodopada i natrag svirajući koračnice kojima su upotpunili prazničnu atmosferu. Zastajali su na Trgu kulture gde su ih posetioci svaki put nagradili aplauzom. Orkestar 27. septembar nosi to ime po danu kada su 1941. vatrogasci, svirajući Lili Marlen, prošli pored Nemačke straže i iz okupiranog Kraljeva stigli do Goča. Tu su se uključili u tek formirani odred Jovo Kursula. Tom događaju je posvećen film Orkestar jedne mladosti, a 27. septembar kao svoj dan slave svi dobrovoljni vatrogasci Srbije. Kao što su pre skoro 8 decenija u Partizane krenuli tačno u podne, kraljevački vatrogasci su i tokom prazničnih dana nastupe u banji počinjali tačno u 12 sati, podsjećajući na vreme kada su promenadni orkestri bili uobičajeni.